Gradska uprava Gradiške u cilju stvaranja što povoljnijih uslova za investitore u agroindustrijskoj zoni Nova Topola realizuje niz infrastrukturnih projekata. Paralelno sa izgradnjom kanalizacije za oborinske vode sa izvođačem radova potpisan je ugovor o izgradnji saobraćajne infrastrukture. Vrednost radova koji bi trebali biti završeni do kraja godine je 3 miliona maraka. To su poslovi saobraćajnica, dogradnja novih saobraćajnica, ali želimo da otvorimo, ponovit ću još jednom, sve zainteresovane građevinske parcele, znači bukvalno sve parcele u prostoru privredne zone, agroindustrijske zone Nova Topola želimo da pristupno otvorimo, da dogradimo kanalizacionog sistema, da imamo kompletan kanalizacijski sistem na prostoru agrozone i da u prvom sloju od 9 cm izvršimo asfaltiranje svih bitnih saobraćajnica tako da bi napravili jednu zaista kružni tok saobraćaja kroz agrozonu koji je bio asfaltiran. Dobra saradnja koju moram da istaknem i u ovom administrativnom dijelu gdje je vrlo rijetko to imamo na terenu. Ovdje je veoma dobra saradnja, prate se rokovi plaćanja. Također mi smo do sad izvršavali sve svoje obaveze na vrijeme i kvalitetno. Ovaj posao treba da završimo do kraja ove godine i to će sigurno biti urađeno na opšte zadovoljstvo.